Učenici Pirotske gimnazije i ove školske godine bili su izuzetno uspešni na brojnim takmičenjima. Tim povodom danas je u sali gimnazije organizovan prijem za učenike, učesnike takmičenja i njihovih profesora. Takmičarska sezona za našu školu bila je izuzetna. Tradicionalno naši učenici ostvarili su izuzetne rezultate na svim takmičenjima, a verujte, bilo je mnogo takmičenja. Iz jezičke kulture, iz književne olimpijade, iz geografije, istorije, fizike, matematike, biologije, programiranja, sportskih aktivnosti, različitih smotri u recitovanju, u multimedijima, naši učenici uvek su bili pri vrhu. Takođe, imali smo izuzetnu čast da naša jedna učenica predstavlja našu školu i naš grad u CERN-u na konferenciji gde zaista se okupljuju mladi naučnici iz cele Evrope. Jedna zaista izuzetna, uspešna takmičarska sezona. Peter i Nemanja samo su jedni od brojnih učenika koji su učestvovali na takmičenjima. Bio sam na takmičenjima iz matematike gde sam na Republičkom osvojio drugu nagradu, na takmičenjima iz programiranja gde sam na Okružnom osvojio treću nagradu i imao plasman na Republičkoj i na takmičenju iz fizike gde sam imao plasman na Republičkoj isto. Na Republičkom takmičenju iz geografije sam osvojio bronzanu medalju, na Republičkom takmičenju iz multimedije u okviru kategorije informatika 3D, ML i embedded programiranja sam osvojio drugo mesto u specijalnoj kategoriji. Takođe na takmičenju iz informatike, računarstva i programiranja sam osvojio šesto mesto u konkurenciji od 150 učenika u embedded i objekto-orijentisanom programiranju. Takođe, takmičio sam se i na konkursima iz srpskog jezika i književnosti, francuskog jezika i učestvovao sam na međuokružnom takmičenju iz hemije. Oko 300 pirotskih gimnazijalaca ove godine učestvovalo je na svim takmičenjima.